Evanđelje po Marku. Prvo poglavlje. Prvo. Priprava za Isusovo djelovanje. Propovijedanje Ivana Krstitelja. Početak Evanđelja Isusa Krista, Sina Božjega. Pisano je u Izaiji proroku: Evo šaljem glasnika svoga pred licem tvojim da ti pripravi put. Glas viče u pustinji: pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Tako se pojavi Ivan. Krstio je u pustinji i propovijedao krst obraćenja na otpuštenje grijeha. Grnula k njemu sva judejska zemlja i svi Jeruzalemci. Primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu, ispovjedajući svoje grijehe. Ivan bijaše odjeven u devinu dlaku, s kožnatim pojasom oko bokova. Hranio se skakavcima i divljim medom i propovijedao je: nakon mene dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obući. Ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Isusovo krštenje. Onih dana dođe Isus iz Nazareta Galilejskoga i primi u Jordanu krštenje od Ivana. I odmah, čim izađe iz vode, ugleda otvorena nebesa i duha poput goluba gdje silazi na nj. A glas se zaori s nebesa: ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Kušnja u pustinji. I odmah ga duh nagna u pustinju. I bijaše u pustinji 40 dana, gdje ga je iskušavao Sotona. Bijaše sa zvijerima, a anđeli mu služahu. Isusovo djelovanje u Galileji. Početak propovijedanja. A pošto Ivan bijaše predan, otiđe Isus u Galileju. Propovijedao je Evanđelje Božje. Ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje. Obratite se i vjerujte Evanđelju. Prva 4 učenika. I prolazeći uz Galilejsko more, ugleda Šimuna i Andriju, brata Šimunova, gdje ribare na moru, bijahu ribari. I reče im Isus: hajdete za mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Oni odmah ostaviše mreže i pođoše za njim. Pošavši malo naprijed, ugleda Jakova Zebedejeva i njegova brata Ivana. U lađi su krpali mreže. Odmah pozva i njih. Oni ostave oca Zebedeja u lađi s nadničarima i otiđu za njim. Poučavanje i čudo u Kafarnaumskoj sinagogi. I stignu u Kafarnaum. Odmah u subotu uđe on u sinagogu i poče naučavati. Bijahu zaneseni njegovim naukom, ta učio ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismoznanci. A u njihovoj se sinagogi upravo zatekao čovjek opsjednut nečistim duhom. On povika: što ti imaš s nama, Isuse Nazarećanine? Došao si da nas uništiš, znam tko si, svetac Božji. Isus mu zaprijeti: umukni i iziđi iz njega. Na to nečisti duh potrese njime, pa povika iz svega glasa i iziđe iz njega. Svi se zaprepastiše, te se zapitkivahu: što li je ovo? Nova li snažna nauka? Pa i samim nečistim dusima zapovjeda i pokoravaju mu se. I pročulo se odmah o njemu posvuda po svoj okolici Galilejskoj. Ozdravljenje Petrove punice. I odmah, pošto iziđoše iz sinagoge, uđe s Jakovom i Ivanom u kuću Šimunovu i Andrijinu. A punica Šimunova ležala u ognjici. I odmah mu kažu za nju. On pristupi, prihvati je za ruku i podiže. I pusti je ognjica i posluživaše im. Druga ozdravljenja. Uvečer kad sunce zađe, donošahu predanj sve bolesne i opsjednute. I sav je grad nagrnuo k vratima. I on ozdravi bolesnike, a bijahu mnogi i razne im bolesti, i zloduhe mnoge izagna. I ne dopusti zlodusima govoriti, jer su ga znali. Isus potajno ostavlja Kafarnaum i propovijeda po Galileji. Rano ujutro, još za mraka, ustane
Iziđe i povuče se na samotno mjesto i ondje se moljaše. Potražiše ga Šimun i njegovi drugovi. Kad ga nađoše, rekoše mu, svi te traže. Kaže im, hajdemo drugamo u obližnja mjesta da i ondje propovijedam. Ta zato sam došao. I prođe svom Galilejom. Propovijedao je u njihovim sinagogama i zloduhe izgonio. Ozdravljenje gubavca. I dođe k njemu neki gubavac, klekne i zamoli. Ako hoćeš, možeš me očistiti. Isus ganut pruži ruku, dotače ga se pa će mu, hoću, budi čist. I odmah nesta s njega gube i očisti se. Isus se otrese na nj i odmah ga otpravi riječima, pazi, nikomu ništa ne kazuj, nego idi, pokaži se svećeniku i prinesi za svoje očišćenje što propisa Mojsije, njima za svjedočanstvo. Ali čim iziđe, stane on uvelike pripovijedati i razglašavati događaj, tako da Isus više nije mogao javno ući u grad, nego se zadržavao vani na samotnim mjestima. I dolažahu k njemu odasvud. Evanđelje po Marku, 2. poglavlje. Ozdravljenje uzetoga. I pošto nakon nekoliko dana opet uđe u Kafarnaum, pročulo se da je u kući. I skupiše se mnogi, te više nije bilo mjesta ni pred vratima. On im navješćivaše riječ. I dođu noseći k njemu uzetoga. Nosila ga 4. Budući da ga zbog mnoštva nisu mogli unijeti k njemu, otkriju krov nad mjestom gdje bijaše Isus. Načinivši otvor, spuste postelju na kojoj je uzeti ležao. Vidjevši njihovu vjeru, kaže Isus uzetome, sinko, otpuštaju ti se grijesi. Sjedili su ondje neki pismoznanci koji počeše mudrovati u sebi. Što to ovaj govori, huli, ta tko može grijehe otpuštati doli Bog jedini? Isus duhom odmah proniknu da tako mudruju u sebi, pa će im, što to mudrujete u sebi? Ta što je lakše, reći uzetome otpuštaju ti se grijesi, ili reći ustani, uzmi svoju postelju i hodi? Ali da znate, vlastan je sin čovječi na zemlji otpuštati grijehe. I reče uzetome, tebi zapovjedam, ustani, uzmi postelju i pođi kući. I on usta, uze odmah postelju i iziđe na očigled svima. Svi su zaneseni slavili Boga govoreći, takvo što nikad još ne vidjesmo. Poziv Levija, gozba s grešnicima. Isus ponovno iziđe k moru. Sve je ono mnoštvo grnulo k njemu i on ih poučavaše. Prolazeći, ugleda Levija Alfejeva gdje sjedi u carinarnici i kaže mu, pođi za mnom. On usta i pođe za njim. Kada zatim Isus bijaše za stolom u njegovoj kući, nađoše se za stolom s njime i njegovim učenicima i mnogi carinici i grešnici. Bilo ih je uistinu mnogo. A slijedili su ga i pismoznanci farizejske sljedbe, pa vidjevši da jede s grešnicima i carinicima, rekoše njegovim učenicima, zašto jede s carinicima i grešnicima? Čuvši to, Isus im reče, ne treba zdravima liječnika, nego bolesnima. Ne dođoh zvati pravednike, nego grešnike. Rasprava o postu. Ivanovi su učenici i farizeji postili. I dođu neki i kažu, zašto učenici Ivanovi i učenici farizejski poste, a tvoji učenici ne poste? Na to im Isus reče, mogu li svatovi postiti dok je zaručnik s njima? Dokle god imaju zaručnika sa sobom, ne mogu postiti. Doći će već dani kad će im se ugrabiti zaručnik i tada će postiti u onaj dan. Nitko ne prišiva krpe od sirova sukna na staro odijelo, inače nova zakrpa vuče sa staroga odijela pa nastane još veća rupa. I nitko ne ulijeva novo vino u stare mješine, inače će vino poderati mješine pa propade i vino i mješine. Nego novo vino u nove mješine. Trganje klasja u subotu. Jedne je subote prolazio kroz usjeve. Njegovi učenici počeše putem trgati klasje, a farizeji mu rekoše, gle,
zašto čine što subotom nije dopušteno. Isus im odgovori: zar nikad niste čitali što učini David kad ogladnje, te se nađe u potrebi on i njegovi pratioci? Kako za velikoga svećenika Ebjatara uđe u dom Božji i pojede prinesene kruhove, koje ne smije jesti nitko osim svećenika, a on dade i svojim pratiocima. I govoraše im: subota je stvorena radi čovjeka, a ne čovjek radi subote. Tako Sin čovječi gospodar je subote. Evanđelje po Marku, 3. poglavlje. Ozdravljenje u subotu. Uđe ponovno u sinagogu. Bio je ondje čovjek usahle ruke, a oni vrebahu hoće li ga Isus u subotu izliječiti da ga optuže. On kaže čovjeku usahle ruke: stani na sredinu. A njima će: je li subotom dopušteno činiti dobro ili činiti zlo, život spasiti ili pogubiti? No oni su šutjeli. A on, ražalošćen okorjelošću srca njihova, srdito ih ošinu pogledom pa reče tom čovjeku: ispruži ruku. On ispruži i ruka mu zdrava. Farizeji iziđu i dadnu se odmah s Herodovcima na vijećanje protiv njega, kako da ga pogube. Narod grne za Isusom. Isus se s učenicima povuče k moru. Za njim je išao silan svijet iz Galileje, i iz Judeje, iz Jeruzalema, iz Idumeje, iz Transjordanije i iz okolice Tira i Sidona. Silno je mnoštvo čulo što čini i nagrnulo k njemu. Stoga reče učenicima neka mu se zbog mnoštva pripravi lađica, da ga ne bi zgnjeli. Jer mnoge je ozdravio, pa su se svi koji bijahu pogođeni kakvim zlom bacali na nj da bi ga se dotakli. A nečisti duhovi, čim bi ga spazili, padali bi predanj i vikali: ti si Sin Božji, a on im se oštro prijetio da ga ne prokazuju. Izbor 12. Uziđe na goru i pozove koje sam htjede. I dođoše k njemu. I ustanovi 12, da budu s njime i da ih šalje propovijedati s vlašću da izgone đavle. Ustanovi dakle 12, Šimuna, kojemu nadjenu ime Petar, i Jakova Zebedejeva i Ivana, brata Jakovljeva, kojima nadjenu ime Boanerges, to jest sinovi groma, i Andriju i Filipa, i Bartolomeja, i Mateja, i Tomu, i Jakova Alfejeva, i Tadeja, i Šimuna Kanajca, i Judu Iškariotskoga, koji ga izda. Neodržive klevete. I dođe Isus u kuću. Opet se skupi toliko mnoštvo da nisu mogli ni jesti. Čuvši to, dođoše njegovi da ga obuzdaju, jer se govorilo izvan sebe. I pismoznanci što siđoše iz Jeruzalema govorahu: Belzebula ima, po poglavici đavolskom izgoni đavle. A on ih dozva, pa im u prispodobama govoraše: kako može Sotona Sotonu izgoniti? Ako se kraljevstvo u sebi razdijeli, ono ne može opstati. Ili ako se kuća u sebi razdijeli, ona ne može opstati. Ako je dakle Sotona sam na sebe ustao i razdijelio se, ne može opstati, nego mu je kraj. Nitko dakako ne može u kuću jakoga ući i oplijeniti mu pokućstvo ako prije jakoga ne sveže. Tada će mu kuću oplijeniti. Doista kažem vam, sve će se oprostiti sinovima ljudskim, koliki god bili grijesi i hule kojima pohule. No pohuli li tko na Duha Svetoga, nema oproštenja do vijeka. Krivac je grijeha vječnoga, jer govorahu, duha nečistoga ima. Prava rodbina Isusova. I dođu majka njegova i braća njegova, ostanu vani, a k njemu pošalju, neka ga pozovu. Oko njega je sjedilo mnoštvo. I reknu mu: eno vani majke tvoje i braće tvoje tražete. On im odgovori: tko je majka moja i braća moja? I okruži pogledom po onima što su sjedili okolo njega u krugu i kaže: evo majke moje, evo braće moje, kogod vrši volju Božju, on mi je brat i sestra i majka. Evanđelje po Marku,
4. poglavlje. Isus govori u prispodobama. I poče opet poučavati uz more. Izgrnu se k njemu silan svijet, te on uđe u lađu i sjede na moru, a sve ono mnoštvo bijaše uz more na kopnu. Poučavao ih je u prispodobama mnogo čemu. Govorio im u pouci. Prispodoba o sijaču. Poslušajte. Gle, iziđe sijač sijati. I dok je sijao, poneko zrno padne usput, dođoše ptice i pozobaše ga. Neko opet padne na kamenito tlo, gdje nemaše dosta zemlje. Odmah izniknu, jer nemaše duboke zemlje. Ali kad ogranu sunce, izgorje, i jer nemaše korijenja, osuši se. Neko opet pade u trnje, i trnje uzraste i uguši ga, te ploda ne donese. Neko napokon pade u dobru zemlju i dade plod. Razdraste se i razmnožite, donese jedno 30-rostruko, jedno 60-rostruko, jedno 100-struko. I doda, tko ima uši da čuje, neka čuje. Svrha prispodoba. Kad bijaše nasamo, oni oko njega zajedno s 12 pitahu ga o prispodobama. I govoraše im, vama je dano o tajstvo kraljevstva Božjega, a onima vani sve biva u prispodobama. Da gledaju, gledaju i ne vide. Slušaju, slušaju i ne razumiju. Da se ne obrate, pa da im se otpusti. Tumačenje prispodobe o sijaču. I kaže im, zar ne znate tu prispodobu? Kako ćete onda razumjeti prispodobe uopće? Sijač sije riječ. Oni usput, gdje je riječ posijana, jesu oni kojima netom čuju, odmah dolazi sotona i odnosi riječ u njih posijanu. Zasijani na tlo kamenito jesu oni koji kad čuju riječ, odmah je s radošću prime, ali nemaju u sebi korijena, nego su nestalni. Kad nastane nevolja ili progonstvo zbog riječi, odmah se sablazne. A drugi su oni u trnje zasijani. To su oni koji poslušaju riječ, ali nadošle brige vremenite, zavodljivost bogatstva i ostale požude uguše riječ, te ona ostane bez ploda. A zasijani na dobru zemlju jesu oni koji čuju i prime riječ, te urode 30-rostruko, 60-rostruko, 100-struko. Prispodoba o svjetiljci i o mjeri. Shvaćanje evanđelja. I govoraše im, unosi li se svjetiljka da se pod posudu stavi ili pod postelju? Zar ne da se stavi na svječnjak? Ta ništa nije zastrto osim zato da se očituje. I ništa skriveno osim zato da dođe na vidjelo. Ima li tko uši da čuje, neka čuje. I govoraše im, pazite što slušate. Mjerom kojom mjerite, mjerit će vam se. I nadodat će vam se. Doista, onomu tko ima daće se, a onomu tko nema, oduzet će se i ono što ima. Prispodoba o sjemenu koje samo raste. I govoraše im, kraljevstvo je Božje kao kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste, sam ne zna kako. Zemlja sama od sebe donosi plod. Najprije stabljiku, onda klas i napokon puno zrnja na klasu. A čim plod dopusti, brže se on laća srpa, jer eto žetve. Prispodoba o gorušičinu zrnu. I govoraše, kako da prispodobimo kraljevstvo nebesko ili u kojoj da ga prispodobi iznesemo? Kao kad se gorušičino zrno posije u zemlju, manje od svega sjemenja na zemlji. Jednoć posijano naraste i postane veće od svega povrća, pa potjera velike grane, te se pod sjenom njegovom gnijezde ptice nebeske. Zaključak o prispodobama. Mnogim takvim prispodobama navješćivaše im riječ.
kako već mogahu slušati. Bez prispodobe im ne govoraše, a nasamo bi svojim učenicima sve razjašnjavao. Stišana oluja. Uvečer istoga dana kaže im, prijeđimo prijeko. Oni otpuste mnoštvo i povezu Isusa kako već bijaše u lađi. A pratile su ga i druge lađe. Najednom nasta žestoka oluja, a na lađu navale valovi, te su je već gotovo napunili. A on na krmi spavaše na uzglavku. Probude ga i kažu mu, učitelju, zar ne mari što ginemo? On se probudi, zaprijeti vjetru i reče moru, utihni, umukni. I smiri se vjetar i nasta velika utiha. Tada im reče, što ste bojažljivi, kako nemate vjere? Oni se silno prestrašiše, pa se zapitkivahu. Tko li je ovaj da mu se i vjetar i more pokoravaju? Evanđelje po Marku, 5. poglavlje. Opsjednuti Gerazenac. Stigoše na onu stranu mora, u kraj Gerazenski. Čim iziđe iz lađe, odmah mu iz grobnica pohiti u susret neki čovjek s nečistim duhom. Obitavalište je imao u grobnicama i nitko ga više nije mogao svezati ni lancima, jer je već često bio i okovima i lancima svezan, ali je raskinuo okove i skidao lance i nitko ga nije mogao ukrotiti. Po cijele bi noći i dane u grobnicama i po brdima vikao i bio se kamenjem. Kad izdaleka opazi Isusa, dotrči i pokloni mu se, a onda usav glas povika. Što ti imaš sa mnom, Isuse, sine Boga svevišnjega? Zaklinjem te Bogom, ne muči me. Jer Isus mu bijaše rekao, iziđi duše nečisti iz ovoga čovjeka. Isus ga na to upita, kako ti je ime? Kaže mu, Legija mi je ime, ima nas mnogo. I uporno zaklinjaše Isusa da ih ne istjera iz onoga kraja. A ondje je pod brdom paslo veliko krdo svinja. Zaklinjahu ga, dakle, pošalji nas u ove svinje da u njih uđemo, i on im dopusti. Tada iziđoše nečisti duhovi i uđoše u svinje. I krdo od oko 2000 jurnu niz obranaka u more i podavi se u moru. Svinjari pobjegoše i razglasiše gradom i selima. A ljudi pođoše vidjeti što se dogodilo. Dođu Isusu, ugledaju opsjednutoga, sjedio je obučen iz zdrave pameti, on koji ih je imao legiju. I prestraše se. A očevici im razlagahu kako je to bilo s opsjednutim i ono o svinjama. Tada ga stanu moliti da ode iz njihova kraja. Kad je ulazio u lađu, onaj što bijaše opsjednut, molio ga da bude uzanj. No on mu ne dopusti, nego mu reče, pođi kući k svojima, pa im javi što ti je učinio Gospodin, kako ti se smilovao. On ode i poče razglašavati po Dekapolu što mu učini Isus. I svi su se divili. Kći Jairova, ozdravljenje bolesne žene. Kad se Isus lađom ponovno prebacio prijeko, zgrnu se k njemu silan svijet. Stajao je uz more. I dođe gle jedan od nastojnika sinagoge imenom Jair. Ugledavši ga, pade mu pred noge, pa ga usrdno moljaše, kćerkica mi je na umoru, dođi, stavi ruke na nju da ozdravi i ostane u životu. I pođe s njim. A za njim je išao silan svijet i pritiskao ga. A neka je žena 12 godina bolovala od krvarenja. Mnogo pretrpjela od pustih liječnika, razdala sve svoje i ništa nije koristilo, što više bivalo joj je sve gore. Čuvši za Isusa, priđe mu među mnoštvom odostraga i dotaknu se njegove haljine. Mislila je, dotaknem li se samo njegovih haljina, bit ću spašena. I odmah prestane njezino krvarenje, te osjeti u tijelu da je ozdravila od zla. Isus odmah u sebi osjeti da je iz njega izišla sila, pa se okrenu usred mnoštva i reče, tko se to dotaknu mojih haljina? A učenici mu rekoše, ta vidiš kako te mnoštvo odasud pritišće i još pitaš, tkome se to dotaknu?
a on zaokruži pogledom da vidi onu koja to učini. Žena sva u strahu i trepetu, svjesna onoga što joj se dogodilo, pristupi i baci se predanj, pa mu kaza sve po istini. On joj reče: kćeri, vjera te tvoja spasila. Pođi u miru i budi zdrava od svojega zla. Dok je Isus još govorio, eto nadstojnikovih s porukom: kći ti je umrla, čemu dalje mučiti učitelja? Isus je čuo taj razgovor, pa će nadstojniku: ne boj se, samo vjeruj i ne dopusti da ga itko drugi prati osim Petra i Jakova i Ivana, brata Jakovljeva. I dođu u kuću nadstojnikovu. Ugleda buku i one koji plakahu i naricahu u sav glas. Uđe i kaže im: što bučite i plačete? Dijete nije umrlo, nego spava. A oni mu se podsmjehivahu. No on ih sve izbaci. Uzme sa sobom djetetova oca i majku i svoje pratioce, pa uđe onamo gdje bijaše dijete. Primi dijete za ruku govoreći: talita kum, što znači: djevojko, zapovjedam ti, ustani. I djevojka odmah usta i poče hodati. Bijaše joj 12 godina. I u tren ostadoše zapanjeni u čudu veliku. On im dobro poprijeti, neka toga nitko ne dozna. I reče da djevojci dadnu jesti. Evanđelje po Marku, 6. poglavlje. Isus nije priznat u svom zavičaju. I otišavši odande dođe u svoj zavičaj, a doprate ga učenici. I kada dođe subota, poče učiti u sinagogi. I mnogi što su ga slušali preneraženi govorahu: odakle to ovome, kakva li mu je mudrost dana i kakva se to silna djela događaju po njegovim rukama. Nije li ovo drvodjelja, sin Marijin i brat Jakovljev, Josipov i Judin i Šimun? I nisu li mu sestre ovdje među nama? I sablažnjavahu se o njega. A Isus im govoraše: nije prorok bez časti doli u svom zavičaju i među rodbinom i u svom domu. I ne mogaše ondje učiniti ni jedno čudo, osim što ozdravi nekoliko nemoćnika stavivši ruke na njih. I čudio se njihovoj nevjeri. Slanje apostola. Obilazio je selima uokolo i naučavao. Dozva 12 te ih poče slati 2 po 2, dajući im vlast nad nečistim dusima. I zapovjedi im da na put ne nose ništa osim štapa, ni kruha, ni torbe, ni novca u pojasu, nego da nose samo sandale i da ne oblače 2 haljina. I govoraše im: kad uđete gdje u kuću, u njoj ostanite, dok ne odete odande. Ako vas gdje ne prime, te vas ne poslušaju, iziđite odande i otresite prah ispod svojih nogu njima za svjedočanstvo. Otišavši, propovijedali su obraćenje, izgonili mnoge zloduhe i mnoge su nemoćnike mazali uljem i oni su ozdravljali. Umorstvo Ivana Krstitelja. Dočuo to i kralj Herod, jer se razglasilo Isusovo ime, te se govorilo: Ivan Krstitelj uskrsnuo od mrtvih i zato čudesne sile djeluju u njemu. A drugi govorahu: Ilija je. Treći opet: prorok, kao jedan od proroka. Herod pak na to govoraše: uskrsnu Ivan, kojemu ja odrubih glavu. Herod doista bijaše dao uhititi Ivana i svezati ga u tamnici zbog Herodijade, žene brata svoga Filipa, kojom se bio oženio. Budući da je Ivan govorio Herodu: ne smiješ imati žene brata svojega. Herodijada ga mrzila i htjela ga ubiti, ali nije mogla, jer se Herod bojao Ivana. Znao je da je on čovjek pravedan i svet, pa ga je štitio. I kad god bi ga slušao, uvelike bi se zbunio, a rado ga je slušao. I dođe zgodan dan kad Herod o svom rođendanu priredi gozbu svojim velikašima, časnicima i prvacima galilejskim. Uđe kći Herodijadina i zaplesa. Svidje se Herodu i sustolnicima. Kralj reče djevojci: zaišti od mene što god hoćeš i daću ti. I zakle joj se: što god zaišteš od mene, daću ti.
pa bilo to i pol mojega kraljevstva. Ona iziđe, pa će svojoj materi: što da zaištem? A ona će: glavu Ivana Krstitelja. I odmah žurno uđe kralju te zaište: hoću da mi odmah dadneš na pladnju glavu Ivana Krstitelja. Ožalosti se kralj, ali zbog zakletve i sustolnika ne htjede je odbiti. Kralj odmah posla krvnika i naredi da donese glavu Ivanu. On ode, odrubi mu glavu u tamnici, donese je na pladnju i dade je djevojci, a djevojka materi. Kad zato dočuše Ivanovi učenici dođu, uzmu njegovo tijelo i polože ga u grob. Isus hrani 5.000 ljudi. U to se apostoli skupe oko Isusa i izvijeste ga o svemu što su činili i naučavali. I reče im: hajdete i vi u osamu na samotno mjesto i odpočinite malo. Jer mnogo je svijeta dolazilo i odlazilo, pa nisu imali kada ni jesti. Otploviše dakle lađom na samotno mjesto u osamu, no kad su doznali, mnogi ih vidješe i prepoznaše, te se pješice iz svih gradova strčaše onamo i pretekoše ih. Kad iziđe, vidje silan svijet i sažali mu se, jer bijahu kao ovce bez pastira, pa ih stane poučavati u mnogo čemu. A u kasni već sat pristupe mu učenici, pa mu reknu: pusti ovo kraj, već je kasno. Otpusti ih da odu po okolnim zaseocima i selima i kupe sebi što za jelo. No on im odgovori: podajte im vi jesti. Kažu mu: da pođemo i kupimo za 200 denara kruha pa da im damo jesti? A on će im: koliko kruhova imate, idite i vidite. Pošto izvidješe, kažu: 5 i 2 ribe. I zapovjedi im da sve u skupinama posjedaju po zelenoj travi. I pružiše se po 100 i po 50 na svaku lijehu. On uze 5 kruhova i 2 ribe, pogleda na nebo, izreče blagoslov, pa razlomi kruhove i davaše učenicima da posluže ljude. Tako i 2 ribe razdijeli svima. I jeli su svi i nasitili se. I od ulomaka nakupiše 12 punih košara, a i od riba. A jelo je 5.000 muškaraca. Isus hoda po moru. On odmah prisili učenike da uđu u lađu i da se prebace prijeko prema Betsaidi dok on otpusti mnoštvo. I pošto se rasta s ljudima, otiđe u goru da se pomoli. Uvečer pak lađa bijaše posred mora, a on sam na kraju. Vidjevši kako se muče veslajući jer im bijaše protivan vjetar, oko 4. noćne straže dođe k njima hodeći po moru. I htjede ih mimo ići. A oni, vidjevši kako hodi po moru, pomisliše da je utvara, pa kriknuše, jer svi su ga vidjeli i prestrašili se. A on im odmah progovori: hrabro, samo ja sam, ne bojte se. I uziđe k njima u lađu, a vjetar utihnu. I veoma se prekomjerno snebivahu. Još ne shvatiše ono o kruhovima, nego im srce bijaše stvrdnuto. Ozdravljenje u Genezaretskom kraju. Pošto doploviše na kraj, dođu u Genezaret i pristanu. Kad iziđu iz lađe, ljudi ga odmah prepoznaju, pa oblete sav onaj kraj i počnu donositi na nosilima bolesnike onamo gdje bi čuli da se on nalazi. I kamo bi god ulazio, u sela, u gradove, u zaseoke, po trgovima bi stavljali bolesnike i molili ga da se dotaknu makar skuta njegove haljine. I koji bi ga se god dotakli, ozdravljali bi. Evanđelje po Marku, 7. poglavlje. Prepirka o farizejskim predajama. Skupe se oko njega farizeji i neki od pismoznanaca koji dođoše iz Jeruzalema. I opaze da neki njegovi učenici jedu kruh nečistih, to jest neopranih ruku. A farizeji i svi židovi ne jedu ako prije temeljito ne operu ruke, drže se predaje stari.
niti strga što jedu ako prije ne operu. Mnogo toga još ima što zbog predaje drže. Pranje čaša, vrčeva i lonaca. Zato farizeji i pismoznanci upitaju Isusa zašto tvoji učenici ne postupaju po predaji starih, nego nečistih ruku blaguju. A on im reče, dobro prorokova Izaija o vama licemjeri kad napisa, ovaj me narod usnama časti, a srce mu je daleko od mene. Uzalud me štuju, naučavajući nauke, uredbe ljudske. Napustili ste zapovjed Božju, a držite se predaje ljudske. Još im govoraše, lijepo, dokidate Božju zapovjed da biste sačuvali svoju predaju. Mojsije doista reče, poštuj oca svoga i majku svoju, i tko propune oca ili majku smrću neka se kazni. A vi velite, rekne li tko ocu ili majci pomoć, koja te od mene ide neka bude korban, to je sveti dar. Takvome više ne dopuštate ništa učiniti za oca ili majku. Tako dokidate riječ Božju svojom predajom, koju sami sebi predadoste. I još šta tomu slično činite. Tada ponovno dozove mnoštvo i stane govoriti. Poslušajte me svi i razumijte. Ništa što izvana ulazi u čovjeka ne može ga onečistiti, nego što iz čovjeka izlazi, to ga onečišćuje. Tko ima uši da čuje, neka čuje. I kad od mnoštva uđe u kuću, upitaše ga učenici za prispodom. I reče im, tako, ni vi ne razumijete. Ne shvaćate li da čovjeka ne može onečistiti što u nj ulazi, jer mu ne ulazi u srce, nego u utrobu, te izlazi u zahod. Tako on očisti sva jela. Još dometnu, što iz čovjeka izlazi, to onečišćuje čovjeka. Ta iznutra iz srca čovječega izlaze zle namisli, bludništva, krađe, ubojstva, preljubi, lakomstva, opakost, prijevara, razuzdanost, zlo oko, psovka, uznositost, bezumlje. Sva ta zla iznutra izlaze i onečišćuju čovjeka. Treće, Isusovo djelovanje izvan Galileje. Vjera jedne strankinje. Odande otiđe u kraj Tirski i uđe u neku kuću. Htio je da nitko ne sazna, ali se nije mogao sakriti, nego odmah doču žena koje kćerkica imaše duha nečistoga. Ona dođe i pade mu pred noge, a žena bijaše Grkinja, Sirofeničanka rodom. I moljaše ga da joj iz kćeri istjera zloduha, a on joj govoraše, pusti da se prije nasite djeca, ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. A ona će mu, da gospodine, ali i psići ispod stola jedu od mrvica dječjih. Reče joj, zbog te riječi idi, izišao je iz tvoje kćeri zloduha. I ode kući, te nađe dijete gdje leži na postelji, a zloduh je bio izišao. Ozdravljenje gluhog mucavca. Zatim se ponovno vrati iz krajeva Tirskih, pa preko Sidona dođe Galilejskom moru u krajeve Dekapolske. Donesu mu nekoga gluhog mucavca, pa ga zamole da stavi na nj ruku. On ga uzme nasamo od mnoštva. Utisne svoje prste u njegove uši, zatim pljune i dotakne se njegova jezika. Upravi pogled u nebo, uzdahne i kaže mu, Efata, to će reći otvori se. I odmah mu se otvoriše uši i razdriješi spona jezika, te stade govoriti razgovjetno. A Isus im zabrani da nikom ne kazuju. No što im je on više branio, oni su to više razglašavali i preko svake mjere zadivljeni govorili, dobro je sve učinio, gluhima daje čuti, nije njima govoriti. Evanđelje po Marku, 8. poglavlje. Isus hrani 4000 ljudi.
Onih se dana opet skupio silan svijet. Budući da nisu imali što jesti, dozva Isus učenike pa im reče: žao mi je naroda, jer su već 3 dana uzame i nemaju što jesti. Ako ih otpravim gladne njihovim kućama, klonuće putem, a neki su od njih došli izdaleka. Učenici mu odgovore: otkuda bi ih tko ovdje u pustinji mogao nahraniti kruhom? On ih zapita: koliko kruhova imate? Oni odgovore: 7. Na to zapovjedi mnoštvu da posjeda po zemlji. I uze 7 kruhova, zahvali, razlomi i davaše svojim učenicima da posluže. I poslužiše mnoštvu. A imali su i malo ribica. Blagoslovi i njih, te reče da i to posluže. I jeli su i nasitili se. A od preteklih ulomaka odniješe 7 košara. Bilo ih je oko 4.000. Tada ih otpusti, a sam sa svojim učenicima odmah uđe u lađu i ode u kraj Dalmanutski. Znak s neba. Tada istupiše farizeji i počeše raspravljati s njime. Iskušavajući ga, zatražiše od njega znak s neba. On uzdahnu iz sve duše i reče: zašto ovaj naraštaj traži znak? Zaista kažem vam, ovome se naraštaju neće dati znak. Tada ih ostavi, ponovno uđe u lađu, pa otiđe prijeko. Kvasac farizejski. A zaboraviše ponijeti kruha. Imali su samo 1 kruh sa sobom na lađi. Na to ih Isus opomenu: pazite, čuvajte se kvasca farizejskog i kvasca Herodova. Oni zamišljeni među sobom govorahu: kruha nemamo. Zamijetio to Isus pa im reče: zašto ste zamišljeni što kruha nemate? Zar još ne shvaćate i ne razumijete? Zar vam je srce stvrdnuto? Oči imate, a ne vidite, uši imate, a ne čujete. Zar se ne sjećate? Kad sam razlomio 5 kruhova na 5.000, koliko punih košara ulomaka odnijeste? Kažu mu 12. A kada razlomih 7 na 4.000, koliko punih košara ulomaka odnijeste? Odgovore: 7. A on će njima: i još ne razumijete. Ozdravljenje slijepca iz Betsajde. Dođu u Betsajdu, dovedu mu slijepca pa ga zamole da ga se dotakne. On uhvati slijepca za ruku, izvede ga iz sela, pljunu mu u oči, stavi na nj ruke i zapita ga: vidiš li što? Slijepac upilji pogled i reče: opažam ljude. Vidim nešto kao drveće, hodaju. Tada mu Isus opet stavi ruke na oči i slijepac progleda i ozdravi, te je mogao sve jasno nadaleko vidjeti. Tada ga posla kući i reče mu: ne ulazi u selo. Petrova vjeroispovijest. I krenu Isus i njegovi učenici u sela Cezareje Filipove. Putem on upita učenike: što govore ljudi, tko sam ja? Oni mu rekoše: da si Ivan Krstitelj, drugi da si Ilija, treći opet da si neki od proroka. On njih upita: a vi, što vi kažete, tko sam ja? Petar prihvati i reče: ti si pomazanik, Krist. I zaprijeti im da nikomu ne kazuju o njemu. Prvi navještaj muke i uskrsnuća. I poče ih poučavati kako sin čovječi treba da mnogo pretrpi, da ga starješine, glavari svećenički i pismoznanci odbace, da bude ubijen i nakon 3 dana da ustane. Otvoreno im to govoraše. Petar ga uze u stranu i poče odvraćati, a on se okrene, pogleda svoje učenike pa zaprijeti Petru: nosi se od mene, Sotono, jer ti nije na pameti što je Božje nego što je ljudsko.
hoće li tko za mnom? Tada dozva narod i učenike pa im reče, hoće li tko za mnom? Neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. A tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će ga. Ta što koristi čovjeku steći sav svijet, a životu svojemu nauditi? Ta što da čovjek dadne u zamjenu za svoj život? Doista, tko se zastidi mene i mojih riječi u ovom preljubničkom i grešničkom naraštaju, njega će se stidjeti i sin čovječi kada dođe u slavi Oca svoga zajedno sa svetim anđelima. Evanđelje po Marku, 9. poglavlje. Još im govoraše, zaista kaže vam, neki od ovdje nazočnih neće okusiti smrti dok ne vide da je kraljevstvo Božje došlo u sili. Preobraženje. Nakon 6 dana uze Isus sa sobom Petra, Jakova i Ivana i povede ih na goru visoku u osamu same i preobrazi se pred njima. I haljine mu postadoše sjajne, bijele veoma, nijedan ih bijelilac na zemlji ne bi mogao tako izbijeliti. I ukaza im se Ilija s Mojsijem, te razgovarahu s Isusom. A Petar prihvati i reče Isusu, učitelju, dobro nam je ovdje biti. Načinimo 3 sjenice, tebi jednu, Mojsiju jednu i Iliji jednu. Doista nije znao što da kaže jer bijahu prestrašeni. I pojavi se oblak i zasjeni ih, a iz oblaka se začu glas. Ovo je sin moj ljubljeni, slušajte ga. I odjednom, obazrevši se uokolo, nikoga uza se ne vidješe do Isusa sama. Dok su silazili s gore, naloži im da nikomu ne pripovjedaju što su vidjeli dok sin čovječi od mrtvih ne ustane. Oni održaše tu riječ, ali se međusobom pitahu što znači to njegovo od mrtvih ustati. Pa ga upitaju, zašto pismoznanci govore da prije treba da dođe Ilija? A on im reče, Ilija će do duše prije doći i sve obnoviti. Pa kako ipak piše o sinu čovječem da će mnogo pretrpjeti i biti prezren? Ali velimo, Ilija je već došao i oni učiniše s njim što im se prohtjelo, kao što piše o njemu. Padavičar. Kada dođoše k učenicima, ugledaše oko njih silan svijet i pismoznance kako raspravljaju s njima. Čim ga sve ono mnoštvo ugleda, iznenađeno brže pohrli pozdraviti ga, a on ih upita što to raspravljate s njima. Odvrati netko iz mnoštva, učitelju, dovedoh tebi svoga sina koji ima nijemoga duha. Gdje ga god zgrabi, obara ga, a on pjeni, škripi zubima i koči se. Rekoh tvojim učenicima da ga izagnaju, ali ne mogoše. On im odvrati. O rode nevjerni, dokle mi je biti s vama? Dokle li vas podnositi? Dovedite ga k meni. I dovedoše ga k njemu. Čim zloduh ugleda Isusa, potrese dječakom i on se oboren na zemlju stane valjati i pjeniti. Isus upita njegova oca koliko je vremena kako mu se to događa. On reče od djetinjstva, a često ga znade baciti i u vatru i u vodu da ga upropasti. Nego ako što možeš, pomozi nam, imaj samilosti s nama. Na tomu Isus reče, što? Ako možeš, sve je moguće onomu koji vjeruje. Dječakov otac brže povika, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri. Vidjevši da svijet odasvud grme, Isus zaprijeti nečistomu duhu. Nijemi i gluhi duše, ja ti zapovjedam, iziđi iz njega i da nisi više u nju ušao. Zloduh na to zaviče, žestoko strese dječaka te iziđe. A on osta kao mrtav, te su mnogi govorili da je umro.
No Isus ga dohvati za ruku, podiže ga i on ustade. Kad Isus uđe u kuću, upitaše ga učenici nasamo: kako to da ga mi ne mogasmo izagnati? Odgovori: ovaj se rod ničim drugim ne može izagnati osim molitvom i postom. Drugi navještaj muke i uskrsnuća. Otišavši odande, prolažahu kroz Galileju. On ne htjede da to itko sazna, jer poučavaše svoje učenike. Govoraše im: sin čovječiji predaje se u ruke ljudima. Ubiće ga, ali će on ubijen nakon 3 dana ustati. No, oni ne razumješe te besjede, a bojahu ga se pitati: tko je najveći? I dođoše u Kafarnaum. I već u kući upita ih: što ste putem raspravljali? A oni umukoše, jer putem među sobom razgovarahu o tome tko je najveći. On sjede i dozove 12 te im reče: ako tko želi biti prvi, neka bude od svih posljednji i svima poslužitelj. I uzme dijete, postavi ga posred njih, zagrli ga i reče im: tko god jedno ovakvo dijete primi u moje ime, mene prima. A tko mene prima, ne prima mene, nego onoga koji mene posla. Tko nije protiv nas, za nas je. Reče mu Ivan: učitelju, vidje smo jednoga kako u tvoje ime izgoni zloduhe. Mi smo mu branili, jer ne ide s nama. A Isus reče: ne branite mu, jer nitko ne može učiniti nešto silno u moje ime, pa me ubrzo zatim pogrditi. Tko nije protiv nas, za nas je. Ljubav prema učenicima. Uistinu, tko vas napoji čašom vode u ime toga što ste Kristovi, zaista kažem vam, neće mu propasti plaća. Sablazan. Onomu naprotiv, tko bi sablaznio jednoga od ovih najmanjih što vjeruju, daleko bi bolje bilo da s mlinskim kamenom o vratu bude bačen u more. Pa ako te ruka sablažnjava, odsjeci, bolje ti je sakatu ući u život, nego s obje ruke otići u pakao, u oganj neugasiv. I ako te noga sablažnjava, odsjeci, bolje ti je hromu ući u život, nego s obje noge biti bačen u pakao. I ako te oko sablažnjava, iskopaj ga, bolje ti je jedno oku ući u kraljevstvo Božije, nego s oba oka biti bačen u pakao, gdje crv njihov ne gine, niti se oganj gasi. Uistinu, ognjem će svaki od njih biti posoljen. Dobra je sol, ali ako sol postane neslana, čime ćete nju začiniti? Imajte sol u sebi, a mir među sobom. Evanđelje po Marku, 10. poglavlje, nerazriješivost ženidbe. Krenuvši odande dođu u judejski kraj i na onu stranu Jordana. I opet mnoštvo nagrnu k njemu, a on ih po svojim običaju ponovno poučavaše. A pristupe farizeji, pa da ga iskušaju, upitaše: je li mužu dopušteno otpustiti ženu? On im odgovori: što vam zapovjedi Mojsije? Oni rekoše: Mojsije je dopustio napisati otpusno pismo i otpustiti. A Isus će im: zbog okorjelosti srca vašega napisa vam on tu zapovjed. Od početka stvorenja muško i žensko stvori. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku, da prione uza svoju ženu, i dvoje njih bit će jedno tijelo. Tako više nisu dvoje, nego jedno tijelo. Što dakle Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. U kući su ga učenici ponovno o tome ispitivali i reče im: tko otpusti svoju ženu pa se oženi drugom, čini prema prvoj preljub. I ako žena
napusti svoga muža pa se uda za drugoga, čini preljub. Isus i djeca donosili mu dječicu da ih se dotakne, a učenici im branili. Opazivši to, Isus se ozlovolji i reče im: pustite dječicu, neka dolaze k meni. Ne priječite im, jer takvih je kraljevstvo Božje. Zaista, kažem vam, tko ne primi kraljevstva Božjega kao dijete, u neće ući. Na to ih zagrli, pa ih blagoslivljaše, polažući na njih ruke. Opasnost bogatstva. I dok je izlazio na put, dotrči netko, klekne predanj pa ga upita: učitelju dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? Isus mu reče: što me zoveš dobri? Nitko nije dobar doli Bog jedini. Zapovjedi znaš: ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne otmi, poštuj oca svoga i majku. On mu odgovori: učitelju, sve sam to čuvao od svoje mladosti. Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu: jedno ti nedostaje. Idi i što imaš prodaj i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu. A onda dođi i idi za mnom. On se na tu riječ smrkne i ode žalostan, jer imaše veliki metak. Isus zaokruži pogledom pa će svojim učenicima: kako li će teško i mučnici u kraljevstvo Božje. Učenici ostadoše zapanjeni tim njegovim riječima. Zato im Isus ponovi: djeco, kako je teško u kraljevstvo Božje. Lakše je devi kroz ušice iglene nego bogatašu u kraljevstvo Božje. Oni se još već masne bivahu, te će jedan drugome: pa tko se onda može spasiti? Isus upre u njih pogled i reče: ljudima je nemoguće, ali ne Bogu, ta Bogu je sve moguće. Petar mu poče govoriti: evo, mi sve ostavismo i pođo smo za tobom. Reče Isus: zaista kažem vam, nema ga tko ostavi kuću ili braću ili sestre ili majku ili oca ili djecu ili polja poradi mene i poradi evanđelja, a da ne bi sada u ovom vremenu s progonstvima primio 100struko kuća i braće i sestara i majki i djece i polja i u budućem vijeku život vječni. A mnogi prvi bit će posljednji i posljednji prvi. Treći navještaj muke i uskrsnuća. Putovali su tako uzlazeći u Jeruzalem. Isus je išao pred njima, te bijahu zaprepašteni, a oni koji su išli za njima prestrašeni. Tada Isus opet uze 12 i poče im kazivati što će ga zadesiti. Evo ulazimo u Jeruzalem i sin čovječiji bit će predan glavarima, svećeničkim i pismoznancima. Osudit će ga na smrt, predati poganima, izrugati i popljuvati, izbičevat će ga, ubit će ga, ali on će nakon 3 dana ustati. Molba Zebedejevih sinova. I pristupe mu Jakov i Ivan, sinovi Zebedejevi, govoreći mu: učitelju, htjeli bismo da nam učiniš što te zaišteni. A on će im: što hoćete da vam učinim? Oni mu rekoše: daj nam da ti u slavi tvojoj sjednemo jedan s desna, a drugi s lijeva. A Isus im reče: ne znate što ištete. Možete li piti čašu koju ja pijem ili krstiti se krstom kojim se ja krstim? Oni mu rekoše: možemo. A Isus će im: čašu koju ja pijem pit ćete i krstom kojim se ja krstim bit ćete kršteni. Ali sjesti meni s desna ili s lijeva nisam ja vlastan dati. To je oni kojima je pripravljeno. Kad su to čula ostala 10 počeše se gnjeviti na Jakova i Ivana. Zato ih Isus dozva i reče im: znate da oni koji se smatraju vladarima gospoduju svojim narodima i velikaši njihovi drže ih pod vlašću.
nije tako među vama. Naprotiv, tko hoće da među vama bude najveći, neka vam bude poslužitelj. I tko hoće da među vama bude prvi, neka bude svima sluga. Jer ni sin čovječji nije došao da bude služen, nego da služi i život svoj dadne kao otkupninu za mnoge. Jerihonski slijepac Bartimej. Dođu tako u Jerihon. Kad je Isus s učenicima i sa silnim mnoštvom izlazio iz Jerihona, kraj puta je sjedio slijepi prosjak Bartimej, sin Timeje. Kad je čuo da je to Isus Nazarećanin, stane vikati: Sine Davidov, Isuse, smiluj mi se. Mnogi ga ušutkavahu, a on još jače vikaše: Sine Davidov, smiluj mi se. Isus se zaustavi i reče: Pozovite ga. I pozovu slijepca sokoleći ga: Ustani, zovete. On baci sa sebe ogrtač, skoči i dođe Isusu. Isus ga upita: Što hoćeš da ti učinim? Slijepac mu reče: Učitelju moj, da progledam. Isus će mu: Idi, vjera te tvoja spasila. I on odmah progleda i uputi se za njim. Evanđelje po Marku, 11. poglavlje. 4. Isusovo djelovanje u Jeruzalemu. Mesijanski ulazak u Jeruzalemu. Kad se približiše Jeruzalemu, Betfagi i Betaniji, do Maslinske gore, pošalje 2 učenika i kaže im: Hajdete u selo pred vama. Čim unj uđete, naći ćete privezano magare koje još nitko nije zajahao. Odriješite ga i vodite. Ako vam tko reče: Što to radite, recite: Gospodinu treba, i odmah će ga ipak ovamo pustiti. Otiđoše i nađoše magare privezano uz vrata vani na cesti i odriješe ga. A neki od nazošnika upitaše: Što radite, što driješite magare? Oni im odvrate kako im reče Isus. I pustiše ih. I dovedu magare Isusu, prebace preko njega svoje haljine i on zajaha naj. Mnogi prostriješe svoje haljine po putu, a drugi narezaše zelenih grana po poljima. I oni pred njim i oni za njim klicahu: Hosana, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, blagoslovljeno kraljevstvo oca našega Davida koji dolazi, Hosana u visini. I uđe u Jeruzalem, u hram. I sve uokolo razgleda, pa kako već bijaše kasno, pođe s 12 u Betaniju. Neplodna smokva. Sutradan su izlazili iz Betanije, a on ogladnje. Ugleda izdaleka lisnutu smokvu i priđe, ne bi li na njoj što našao. Ali došavši bliže, ne nađe ništa osim lišća, jer ne bijaše vrijeme smokvama. Tada reče smokvi: Nitko nikada više ne jeo s tebe. Čuli su to njegovi učenici. Izgon trgovaca iz hrama. Stignu tako u Jeruzalem, on uđe u hram i stane izgoniti one koji su prodavali i kupovali u hramu. Mjenjačima isprevrta stolove i prodavačima golubova klupe i ne dopusti da itko išta pronese kroz hram. Učio ih je i govorio: Nije li pisano: Dom će se moj zvati dom molitve za sve narode, a vi od njega načinili pećinu razbojničku. Kad su zato dočuli glavari svećenički i pismoznanci, tražili su kako da ga pogube. Uistinu, bojahu ga se, jer je sav narod bio očaran njegovim naukom. A kad se uvečerilo, izlazili su iz grada. Osušena smokva, vjera i molitva. Kad su ujutro prolazili mimo one smokve, opaze da je usahla do korijena. Petar se prisjeti, pa će Isusu: Učitelju, pogledaj, smokva koju si prokleo usahnu. Isus im odvrati: Imajte vjeru Božju, zaista kažem, rekne li tko ovoj gori: Digni se i baci u more, i u srcu svome ne posumnja, nego vjeruje da će se dogoditi to što kaže, doista bit će.
Stoga vam kažem, sve što god zamolite i zaištete, vjerujte da ste postigli i bit će vam. No kad ustanete na molitvu, otpustite ako što imate protiv koga, da i vama Otac vaš koji je na nebesima otpusti vaše prijestupe. Odakle Isusu vlast? I dođu opet u Jeruzalem. Dok je obilazio hramom, dođu k njemu glavari svećenički, pismoznanci i starješine. I govorahu mu, kojom vlašću to činiš? Ili tko ti dade tu vlast da to činiš? A Isus im reče, jedno ću vas upitati. Odgovorite mi pa ću vam kazati kojom vlašću ovo činim. Krst Ivanov bijaše li od neba ili od ljudi? Odgovorite mi. A oni umovahu među sobom, reknemo li od neba, odvratit će zašto mu dakle ne povjerovaste. Nego da reknemo od ljudi, bojahu se mnoštva. Ta svi Ivana smatrahu doista prorokom. I odgovore Isusu, ne znamo. A Isus će im, ni ja vama neću kazati kojom vlašću ovo činim. Evanđelje po Marku, 12. poglavlje. Vinogradari ubojice. I uze im zboriti u prispodobama. Čovjek vinograd posadi, ogradom ogradi, iskopa tijesak i kulu podiže, pa ga iznajmi vinogradarima i otputova. I u svoje vrijeme posla vinogradarima slugu, da od njih uzme dio uroda vinogradarskoga. A oni ga pograbiše, istukoše i otposlaše praznih ruku. I opet posla k njima drugog slugu, i njemu razbiše glavu i izruliše ga. Trećega također posla, njega ubiše. Tako i mnoge druge, jedne istukoše, druge pobiše. Još jednoga imaše, sina ljubljenoga. Njega na posljedku posla k njima misleći, poštovat će sina moga. Ali ti vinogradari među sobom rekoše, ovo je baštinik, hajde da ga ubijemo i baština će biti naša. I pograbe ga, ubiju i izbace iz vinograda. Što li će učiniti gospodar vinograda? Doći će i pobiti te vinogradare i dati vinograd drugima. Niste li čitali ovo pismo? Kamen što ga odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim. I tražili su da ga uhvate, ali se pobojaše mnoštva. Razumješe da je protiv njih izrekao prispodobu, pa ga ostave i odu. Porez caru. I pošalju k njemu neke od farizeja i herodovaca da ga uhvate u riječi. Oni dođu i kažu mu, učitelju, znamo da si istinit i ne mariš tko je tko, jer nisi pristran, nego po istini učiš putu Božjem. Je li dopušteno dati porez caru ili nije? Da damo ili da ne damo? A on im reče, prozirući njihovo licemjerje. Što me iskušavate? Donesite mi denar da vidim. Oni doniješe i reče im, čija je ovo slika i natpis? A oni će, care. A Isus im reče, caru podajte carevo, a Bogu Božje. I divili su se. Uskrsnuće mrtvih. Dođu k njemu saduceji koji vele da nema uskrsnuća i upitaju ga, učitelju, Mojsije nam napisa, umre li čiji brat i ostavi ženu, a ne ostavi djeteta, neka njegov brat uzme tu ženu te podigne porod bratu svomu. 7 braće bijaše, prvi uze ženu i umrije ne ostavivši poroda, i drugi je uze te umrije ne ostavivši poroda, i treći jednako tako.
I 7 ne ostaviše poroda. Najposlije i žena umrije. Komu će biti žena u uskrsnuću kad uskrsnu? Jer 7 su je imala za ženu. Reče im Isus: Niste li u zabludi zbog toga što ne razumijete pisma ni sile Božje? Ta kad od mrtvih ustaju, niti se žene, niti udavaju, nego su kao anđeli na nebesima. A što se tiče mrtvih, da ustaju, niste li čitali u knjizi Mojsijevoj ono o grmu? Kako Mojsiju reče Bog: ja sam Bog Abrahamov i Bog Izakov i Bog Jakovljev. Nije on Bog mrtvih, nego živih. Uvelike se varate. Najveća zapovjed. Tada pristupi jedan od pismoznanaca koji je slušao njihovu raspravu. Vidjevši da im je dobro odgovorio, upita ga: koja je zapovjed prva od sviju? Isus odgovori: prva je: slušaj Izraele, Gospodin Bog naš, Gospodin je jedini. Zato ljubi Gospodina Boga svojega iz svega srca svojega, iz sve duše svoje, iz svega uma svoga i iz sve snage svoje. Druga je: ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. Nema druge zapovjedi veće od tih. Na to će mu pismoznanac: dobro, učitelju, po istini si kazao, on je jedini, nema drugoga osim njega. Njega ljubiti iz svega srca i svega razuma i iz sve snage i ljubiti bližnjega kao sebe samoga više nego sve paljenice i žrtve. Kad Isus vidje kako je pametno odgovorio, reče mu: nisi daleko od kraljevstva Božjega. I nitko se više nije usuđivao pitati ga. Krist, sin i Gospodin Davidov. A naučavajući u hramu uze Isus govoriti: kako pismoznanci kažu da je Krist sin Davidov? A sam David reče u Duhu Svetome: reče Gospod Gospodinu mojemu: sjedni mi s desna dok ne položim neprijatelje tvoje za podnožje nogama tvojim. Sam ga David zove Gospodinom. Kako mu je onda sin? Isusov sud o pismoznancima. Silan ga je svijet s užitkom slušao, a on im u pouci svojoj govoraše: čuvajte se pismoznanaca koji rado idu u dugim haljinama, vole pozdrave na trgovima, prva sjedala u sinagogama i pročelja na gozbama, proždiru kuće udovičke još pod izlikom dugih molitava. Stići će ih to oštrija osuda. Udovičin novčić. Potom sjede nasuprot riznici te promatraše kako narod baca sitniš u riznicu. Mnogi bogataši bacahu mnogo. Dođe i neka siromašna udovica i baci 2 novčića, to jest 1 kvadrant. Tada dozove svoje učenike i reče im: doista kažem vam, ova je sirota udovica ubacila više od svih koji ubacuju u riznicu. Svi su oni zapravo ubacili od svoga suviška, a ona je od svoje sirotinje ubacila sve što je imala, sav svoj žitak. Evanđelje po Marku, 13. poglavlje, eshatološka besjeda, dovršenje Božjega djela, uvod. Kad je izlazio iz hrama, rekne mu jedan od njegovih učenika: učitelju, gledaj, kakva li kamenja, kakvih li zdanja. Isus mu odvrati: vidiš li ta veličanstvena zdanja? Ne, neće se ostaviti ni kamen na kamenu nerazvaljen. Dok je zatim na Maslinskoj gori sjedio s učelice hrama, upitaju ga nasamo Petar, Jakov i Ivan i Andrija: reci nam, kad će to biti i na koji se znak sve to ima svrši? Početak nevolja. Tada im Isus poče govoriti: pazite da vas tko ne zavede. Mnogi će doći u moje ime i govoriti: ja sam. I mnoge će zavesti.
Kad pak čujete za ratove i za glasine o ratovima, ne uznemirujte se, treba da se to dogodi, ali to još nije svršetak. Narod će ustati protiv naroda, kraljevstvo protiv kraljevstva. Biće potresa po raznim mjestima, biće gladi. To je početak trudova. Vi pak pazite sami na sebe. Predavat će vas vijećima i tući vas u sinagogama pred upraviteljima i kraljevima, stajat ćete zbog mene, njima za svjedočanstvo. Ali treba da se najprije svim narodima propovijeda evanđelje. Kad vas budu vodili na izručenje, ne brinite se unaprijed što ćete govoriti, nego govorite što vam bude dano u onaj čas. Ta niste vi koji govorite, nego Duh Sveti. Predavat će na smrt brat brata i otac sina. Djeca će ustajati na roditelje i ubijati ih. Svi će vas zamrziti zbog imena moga. Ali tko ustraje do svršetka, bit će spašen. Propast Jeruzalema. I kad vidite da grozota pustoši stoluje gdje joj nije mjesto, tko čita neka razumije. Koji se tada zateknu u Judeji, neka bježe u gore. Tko bude na krovu, neka ne silazi i ne ulazi u kuću da iz nje što uzme. I tko bude u polju, neka se ne okreće natrag da uzme ogrtač. Jao trudnicama i dojiljama u one dane, a molite da to ne bude zimi, jer će onih dana biti tjeskoba kakve ne bi od početka stvorenja, koje stvori Bog, sve do sada, a neće ni biti. I kad Gospodin ne bi skratio dane one, nitko se ne bi spasio. No poradi izabranih koje on sebi izabra, skratio je on te dane. Ako vam tada tko rekne, evo Krista ovdje, eno ondje, ne vjerujte. Ustaće doista lažni Kristi i lažni proroci i tvorit će znamenja i čudesa, da bude li moguće zavedu izabrane. Vi dakle budite na oprezu. Evo prorekao sam vam sve. Dolazak Sina čovječjega. Nego u one dane nakon one nevolje sunce će pomrčati i mjesec neće više svijetliti. A zvijezde će s neba padati i sile će se nebeske poljuljati. Tada će ugledati Sina čovječjega gdje dolazi na oblacima s velikom moći i slavom. I razaslaće anđele i sabrati svoje izabranike s 4 vjetra, s kraja zemlje do na kraj neba. Vrijeme dolaska neizvjesno, a od smokve se naučite prispodobi. Kad joj grana već omekša ili lišće potjera, znate, ljeto je blizu. Tako i vi, kad vidite da se to zbiva, znajte, blizu je, na vratima. Zaista kažem vam, neće uminuti naraštaj ovaj dok se sve to ne zbude. Nebo će i zemlja uminuti, ali riječi moje neće uminuti. A o onom danu i času nitko ne zna, pa ni anđeli na nebu, ni sin, nego samo Otac. Bdijte, pazite, bdijte jer ne znate kad je čas. Kao kad ono čovjek neki polazeći na put ostavi svoju kuću, upravu povjeri slugama, svakomu svoj posao, a vrataru zapovjedi da bdije. Bdijte dakle jer ne znate kad će se domaćin vratiti, da li uvečer ili o ponoći, da li za prvih pjetlova ili ujutro, da vas ne bi našao pozaspale ako iznenada dođe. Što vama kažem, svima kažem, bdijte. Evanđelje po Marku, 14. poglavlje. 5. Isusova muka i uskrsnuće. Zavjera protiv Isusa. Za 2 dana bijaše Pasha i beskvasni kruhovi.
Glavari svećenički i pismoznanci tražili su kako da ga na prijevaru uhvate i ubiju, jer se govorilo nikako ne na blagdan da ne nastane pobuna naroda. Pomazanje u Betaniji. I kad je u Betaniji u kući Šimuna Gubavca bio za stolom, dođe neka žena s alabastrenom posudicom prave skupocjene nardove pomasti. Razbi posudicu i poli ga po glavi. A neki negodovahu, te će jedan drugomu: čemu to rasipanje pomasti? Mogla se pomast prodati za više od 300 denara i dati siromasima. I otresahu se na nju. A Isus reče: pustite je, što joj dodijavate? Dobro djelo učini na meni. Ta siromaha svagda imate uza se i kad god hoćete možete im dobro činiti, a mene nemate svagda. Učinila je što je mogla. Unaprijed mi pomazala tijelo za ukop. Zaista kažem vam, gdje se god bude propovijedalo evanđelje po svem svijetu, navješćivat će se i ovo što ona učini njoj na spomen. Judina izdaja. A Juda Iškariotski, jedan od 12, ode glavarima svećeničkim da im ga preda. Kad su oni to čuli, obradovali su se i obećali mu dati novca. I tražio je zgodu da ga preda. Pashalna večera. Prvoga dana beskvasnih kruhova, kad se žrtvovala Pasha, upitaju učenici Isusa: gdje hoćeš blagovati Pashu da odemo i pripravimo? On pošalje 2 učenika i rekne im: idite u grad i namjerit ćete se na čovjeka koji nosi krčak vode. Pođite za njim, pa gdje on uđe, recite domaćinu: učitelj pita gdje mi je svratište u kojem bih blagovao Pashu sa svojim učenicima. I on će vam pokazati na katu veliko blagovalište, prostrto i spremljeno. Ondje nam pripravite. Učenici odu, dođu u grad i nađu kako im on reče, te priprave Pashu. A uvečer dođe on s 12. I dok bijahu za stolom te blagovahu, reče Isus: zaista kažem vam, jedan će me od vas izdati, koji sa mnom blaguje. Ožalošćen, stanu mu govoriti jedan za drugim da nisam ja. A on im reče: jedan od 12, koji umače sa mnom uz djelicu. Sin čovječji istina odlazi kako je o njemu pisano. Ali jao čovjeku onome koji ga predaje, tomu bi čovjeku bolje bilo da se ni rodio nije. Ustanovljenje Euharistije večere Gospodnje. I dok su blagovali, on uze kruh, izreče blagoslov, pa razlomi, dade im i reče: uzmite, ovo je tijelo moje. I uze čašu, zahvali i dade im. I svi su iz nje pili. A on im reče: ovo je krv moja, krv saveza, koja se za mnoge prolijeva. Zaista kažem vam, neću više piti od ovoga roda trsova do onoga dana kad ću ga novoga piti u kraljevstvu Božjem. Proroštvo o Petrovoj zataji. Otpjevavši hvalospjeve, zaputiše se prema Maslinskoj gori. I reče im Isus: svi ćete se sablazniti. Ta pisano je: udarit ću pastira i ovce će se razbjeći. Ali kad uskrsnem, ići ću pred vama u Galileju. Na to će mu Petar: ako se i svi sablazne, ja neću. A Isus mu reče: zaista kažem ti, baš ti danas, ove noći, prije nego se pijetao 2 puta oglasi, 3 put ćeš me zatajiti. Ali on je upornije uvjeravao: bude li trebalo i umrijeti s tobom, neću te zatajiti. A tako su svi govorili. Molitva u Gecemanskom vrtu. I dođu u predio imenom Getsemani.
I kaže Isus svojim učenicima: sjednite ovdje dok se ne pomolim. I povede sa sobom Petra, Jakova i Ivana. Spopade ga užas i tjeskoba, pa im reče: duša mi je nasmrt žalosna. Ostanite ovdje i bdijte. Ode malo dalje i rušeći se na zemlju, molio je da ga, ako je moguće, mimoiđe ovaj čas. Govoraše: Aba, Oče, tebi je sve moguće. Otkloni čašu ovu od mene, ali ne što ja hoću, nego što hoćeš ti. I dođe. Nađe ih pozaspale, pa reče Petru: Šimune, spavaš? 1 sat nisi mogao probiti. Bdijte i molite da ne padnete u napast. Duh je istina voljan, no tijelo je slabo. Opet ode i pomoli se istim riječima. Ponovno dođe i nađe ih pozaspale. Oči im se sklapale i nisu znali što da mu odgovore. Dođe i 3. put i reče im: samo spavajte i počivajte, gotovo je. Dođe čas. Evo predaje se Sin čovječji u ruke grešničke. Ustanite, hajdemo. Evo izdajica se moj približio. Isus uhvaćen. U to dok je on još govorio, stiže Juda, jedan od 12 i s njime Svjetina s mačevima i toljagama, poslana od glavara svećeničkih, pismoznanaca i starješina. A izdajica im njegov dade znak: koga poljubim, taj je. Uhvatite ga i oprezno odvedite. I kako dođe, odmah pristupi k njemu i reče: učitelju, i poljubi ga. Oni podignu na nj ruke i uhvate ga. A jedan od nazočnih trgnu mač, udari slugu velikoga svećenika i odsječe mu uho. Isus im prozbori: kao na razbojnika iziđoste s mačevima i toljagama da me uhvatite. Danomice bijah vam u hramu, naučavah i ne uhvatiste me. No neka se ispune pisma. I svi ga ostave i pobjegnu. A jedan je mladić išao za njim, ogrnut samo plahtom. I njega htjedoše uhvatiti, no on ostavi plahtu i gol pobježe. Pred židovskim vijećem. Zatim odvedoše Isusa velikom svećeniku i skupe se svi glavari svećenički, starješine i pismoznanci. Petar je izdaleka išao za njim u dvor velikog svećenika. Tu je sjedio sa stražarima i grijao se uz vatru. A glavari svećenički i cijelo vijeće, da bi mogli pogubiti Isusa, tražili su protiv njega kakvo svjedočanstvo, ali nikako da ga nađu. Mnogi su doduše lažno svjedočili protiv njega, ali im se svjedočanstva ne slagahu. Ustali su neki i lažno svjedočili protiv njega: mi smo ga čuli govoriti: ja ću razvaliti ovaj rukotvoreni hram i za 3 dana sagraditi drugi, nerukotvoreni. Ali ni u tom im svjedočanstvo ne bijaše složno. Usta na to veliki svećenik na sredinu i upita Isusa: zar ništa ne odgovaraš? Što to ovi svjedoče protiv tebe? A on je šutio i ništa mu nije odgovarao. Veliki ga svećenik ponovo upita: ti li si Krist, sin blagoslovljenoga? A Isus mu reče: ja jesam. I gledat ćete Sina čovječjega gdje sjedi s desna sile i dolazi s oblacima nebeskim. Na to veliki svećenik razdrije haljine i reče: što nam još trebaju svjedoci? Čuli ste hulu, što vam se čini? Oni svi presudiše da zaslužuje smrt. I neki stanu pljuvati po njemu.
zastirati mu lice i udarati ga govoreći proreci, i sluge ga stadoše pljuskati. Petar se odriče Isusa. I dok je Petar bio dolje u dvoru, dođe jedna sluškinja velikoga svećenika, ugledavši Petra gdje se grije, upre u nj pogled i reče: i ti bijaše s Nazarećaninom Isusom. On zanijeka: niti znam, niti razumijem što govoriš. I iziđe van u predvorje, a pijetao se oglasi. Sluškinja ga ugleda i poče opet govoriti nazočnima: ovaj je od njih. On opet nijekaše. Domalo nazočni opet stanu govoriti Petru: doista i ti si od njih, ta Galilejac si. On se tada stane kleti i preklinjati: ne znam čovjeka o kome govorite. I odmah se po drugi put oglasi pijetao. I spomenu se Petar one besjede, kako mu ono Isus reče: prije nego se pijetao 2 put, oglasi 3 put ćeš me zatajiti. I briznu u plač. Evanđelje po Marku, 15. poglavlje. Pred Pilatom. Odmah izjutra glavari svećenički zajedno sa starješinama i pismoznancima cijelo vijeće upriličili su vijećanje, pa Isusa svezali, odveli i predali Pilatu. I upita ga Pilat: ti li si kralj židovski? On mu odgovori: ti kažeš. I glavari ga svećenički teško optuživahu. Pilat ga opet upita: ništa ne odgovaraš? Gle koliko te optužuju. A Isus ništa više ne odgovori, te se Pilat čudio. O blagdanu bi im pustio uznika koga bi zaiskali. A zajedno s pobunjenicima koji u pobuni počiniše umorstvo, bijaše u okove bačen čovjek zvani Baraba. I uziđe svjetina, te poče od Pilata iskati ono što im običavaše činiti. A on im odgovori: hoćete li da vam pustim kralja židovskoga? Znao je doista da ga glavari svećenički bijahu predali iz zavisti. Ali glavari svećenički podjare svjetinu da traži neka im radije pusti Barabu. Pilat ih opet upita: što dakle da učinim s ovim kojega zovete kraljem židovskim? A oni opet povikaše: razapni ga. Reče im Pilat: ta što je zla učinio? Povikaše još jače: raspni ga. Hoteći ugoditi svjetini, Pilat im pusti Barabu, a Isusa izbičeva i preda da se razapne. Trnov vijenac. Vojnici ga odvedu u unutrašnjost dvora, to jest u pretoriji, pa sazovu cijelu četu. I zaogrnu ga grimizom, spletu trnov vijenac i stave mu na glavu, te ga stanu pozdravljati: zdravo kralju židovski. I udarahu ga trskom po glavi, pljuvahu po njemu i klanjahu mu se prigibajući koljena. A pošto ga izrugaše, svukoše mu grimiz i obukoše mu njegove haljine. Raspeće i izvedu ga da ga razapnu. I prisile nekog prolaznika koji je dolazio s polja, Šimuna Cirenca, oca Aleksandrova i Rufova, da mu ponese križ. I dovuku ga na mjesto Golgotu, što znači lubanjsko mjesto. I nuđahu mu piti namirisana vina, ali on ne uze. Kad ga razapeše, razdijele među se haljine njegove, bacivši za njih kocku, što će tko uzeti. A bijaše 3. ura kad ga razapeše. Bijaše napisani natpis o njegovoj krivici: kralj židovski. A zajedno s njime razapnu i 2 razbojnika, jednoga njemu s desna, drugoga s lijeva. Prolaznici su ga pogrđivali mašući glavama: ej, ti koji razvaljuješ hram i sagradiš ga za 3 dana, spasi sam sebe, siđi s križa.
Slično i glavari svećenički s pismoznancima, rugajući se, govarahu jedni drugima: druge je spasio, sebe ne može spasiti. Krist, kralj Izraelov, neka sad siđe s križa da vidimo i povjerujemo. Vrijeđahu ga i oni koji bijahu s njim raspeti. Isusova smrt. A o 6. uri tama nasta po svoj zemlji sve do ure 9. O 9. uri povika Isus iza glasa: Eloj, Eloj lama sabahtani. To znači: Bože moj, zašto si me ostavio? Neki od nazočnih čuvši to govorahu: gle, Iliju zove. A jedan otrča natopi spužvu octom, natakne na trsku i pruži mu piti govoreći: pustite da vidimo hoće li doći Ilija da ga skine. I Isus zavapi jakim glasom i izdahnu. I zavjesa se hramska razdrije nadvoje odozgor do dolje. A kad satnik koji stajaše njemu nasuprot vidje da tako izdahnu, reče: zaista, ovaj čovjek bijaše sin Božji. Žene na Golgoti. Izdaleka promatrahu i neke žene, među njima Marija Magdalena i Marija majka Jakova mlađega i Josipa i Saloma. Te su ga pratile kad bijaše u Galileji i posluživale mu i mnoge druge koje uziđoše s njim u Jeruzalem. Isusov ukop. A uvečer, budući da je bila priprava, to jest predvečerje subote, dođe Josip iz Arimateje, ugledan vijećnik, koji također iščekivaše kraljevstvo Božje, odvaži se, uđe k Pilatu i zaiska tijelo Isusovo. Pilat se začudi da je već umro, pa dozva satnika i upita ga: je li odavna umro? Kad sazna od satnika, darova Josipu tijelo. Josip kupi platno, skine tijelo i zavije ga u platno, te položi u grob, koji bijaše izduben iz tijele. I dokotrlja kamen na grobna vrata. A Marija Magdalena i Marija Josipova promatrahu kamo ga polažu. Evanđelje po Marku, 16. poglavlje, uskrsnuće Isusovo. Kad prođe subota, Marija Magdalena i Marija Jakovljeva i Saloma kupiše mio mirisa da odu pomazati Isusa. I prvoga dana u tjednu, veoma rano o izlasku sunčevu, dođu na grob. I razgovarahu među sobom: tko će nam otkotrljati kamen s vrata grobnih? Pogledaju, a ono, kamen otkotrljan, bijaše doista veoma velik. I ušavši u grob, ugledaju mladića zaogrnuta bijelom haljinom gdje sjedi s desna. I preplaše se, a on će im: ne plašite se, Isusa tražite, Nazarećanina raspetoga. Uskrsnu, nije ovdje, evo mjesta kamo ga položiše. Nego idite, recite njegovim učenicima i Petru: ide pred vama u Galileji, ondje ćete ga vidjeti kako vam reče. One iziđu i stanu bježati od groba, spopada ih strah i trepet i nikomu ništa ne rekoše jer se bojahu. Ukazanje Mariji Magdaleni. Uskrsnuvši, dakle, rano prvoga dana u tjednu, ukaza se najprije Mariji Magdaleni, iz koje bijaše istjerao 7 zloduha. Ona ode i dojavi njegovima, tužnima i zaplakanima. Kad su oni čuli da je živ i da ga je ona vidjela, ne povjerovaše. Ukazanje dvojici učenika. Nakon toga ukaza se u drugome obličju dvojici od njih na putu dok su išli u selo. I oni odu i dojave drugima, ni njima ne povjerovaše. Sveopće poslanje. Napokon se ukaza 11 dok bijahu za stolom. Prekori njihovu nevjeru i okorjelost srca što ne povjerovaše onima koji ga vidješe uskrsla od mrtvih. I reče im:
Pođite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje svemu stvorenju. Tko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. A ovi će znakovi pratiti one koji uzvjeruju. U ime će moje izganjati zloduhe, novim će jezicima zboriti, zmije uzimati i popiju li što smrtonosno, neće im nauditi. Na nemoćnike će ruke polagati i bit će im dobro. Uzašašće Isusovo. I Gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjede s desna Bogu. Oni pak odoše i propovjedahu posvuda. A Gospodin surađivaše i utvrđivaše riječ popratnim znakom.